Dobar dan i veliki pozdrav za sve koji prate još jednu emisiju Astro Nedjelja na Adria Televiziji. Za vas koji me prvi put gledate, ja sam Dino Murić, vaš astrolog. I danas govorimo o lunaciji koja je bila aktuelna juče, 1. novembra, upravo u znaku Škorpije. Vi znate da kada govorimo o lunaciji, govorimo o mladom mjesecu ili o punom mjesecu. Konkretno 1. novembra oko 14 časova, računajući po lokalnom vremenu, imali smo mlad mjesec na 9. stepenu i 35. minutu Škorpije. Za mnogi od vas koji su pratili prethodnu emisiju, ovaj mlad mjesec i ova naša današnja priča može biti važna jer upravo ova lunacija može biti okidač za određene događaje u naredne dvije nedjelje naročito ja ću zamoliti kolege da puste kartu mladog mjeseca koju ćete vi vidjeti uskoro na vašim ekranima i kao što možete da vidite mjesece u trenutku lunacije, dakle u egzaktnoj konjunkciji sa Suncem, nalazi na devetom stepenu i 35. minutu znaka Škorpije. Osim toga što dispozitor ovog mladog mjeseca je Mars kao vladar Jeli Škorpiona, ovaj mjesec, kao što možete da vidite i u karti, nalazi u dekanu i u terminu Marsa. Što će reći da pozicija Marse kao dispozitora ove lunacije može, odnosno označava ono što nas očekuje i generalno će nam reći kakav je to period koji predstoji pogotovo u naredne dvije nedjelje. Kao što možete da vidite na karti, mjesec se nalazi u aplikacijonom pardon, trigonu sa Saturnom u znaku riba i nalazi se u trigonu sa svojim dispozitorom Marsom. Ja sam ovdje označio da možete da vidite da je to upravo ovaj vodeni trigon između ove tri planete i kada govorimo o trigonima vrlo često ćete čuti da se radi o nekom laganom aspektu koji donosi neke da kažemo, nesporne realizacije, nešto što ide vrlo lako i nešto što je, da kažemo, već okarakterisano kao benefično i kao pozitivno. Međutim, ono što treba da znamo kada tumačimo generalno aspekte u nekoj karti jeste da je važno pogledati prirodu planeta koje se nalaze u aspektu i u ovoj našoj karti, kao što možete da vidite, mjesec se vidi, odnosno pravi aspekt sa oba malefika. Vi znate da Mars i Saturn predstavljaju da kažemo te zloćudne planete, konkretno ako govorimo o Marsu, onda govorimo o malom malefiku, odnosno malom zlu, a ako govorimo o Saturnu, onda govorimo o velikom zlu, odnosno velikom malefiku. Šta ovo konkretno znači, odnosno šta možete da očekujete od ove lunacije? Govorit ćemo naravno pojedinačno i za svaki znak, ali ovako na nekom opštem planu, na ono na što treba obratiti pažnju u naredne dvije nedjelje jesu reakcije. Zato što kontakt mjeseca i Marsa bilo koje vrste uvijek daje neku vrstu burnih reakcija, impulsivnih odgovora, situacije u kojima nemate možda baš previše kontrole imajući u vidu da mjesec uvijek vlada nesvjesnim dakle, i refleksima i stvarima koje, da kažemo, utiču na nas, a mi ih nismo uopšte svjesni, samim tim ne možemo ni da ih kontrolišemo. I druga stvar na koju treba obratiti pažnju kada je u pitanju ova lunacija, jesu stvari iz prošlosti, imajući u vidu da će se u naredne dvije nedjelje vrlo vjerovatno intenzivirati sve što je ček sve što je na neki način odlagano, pogotovo u posljednjih godinu i po dana, tako da se treba pripremiti za jedan malo intenzivniji period koji je pred nama, u kome ćemo imati zadatak da zaista, ukoliko naravno uspijemo u tom zadatku, kontrolisanjem svojih emocija zapravo izbjegnemo određene situacije koje su nam mogle nanijeti štetu. Ako govorimo generalno o kontaktu odnosno trigonu mjeseca i Saturna, velika većina ljudi će u narednom periodu reagovati primarno radi zaštite svega onoga šta je važno, koga volite ili šta volite. Tako da jedan defanzivni stav koji će biti vrlo izražen u, narednih, u naredne dvije nedilje zapravo predstavlja vašu potrebu da ostvarite sigurnost, da se nađete u nekom sigurnom okruženju, da budu stvari, okolnosti i događaj stabilni i da u cilju postizanja upravo te sigurnosti i stabilnosti zaista možete ući u jedan odbrambeni stav. Ako govorimo o tome na koje znake odnosno unutar vaše natalne karte, ukoliko postoje stelium i planeta u jednom znaku i ako govorimo uopšte o uticaju ove lunacije pojedinačno, odnosno na ličnom planu, odmah treba naglasiti da su generalno kardinalni znaci vrlo prozvani, kako mi astrolozi kažemo, zato što kao što možete da vidite, dispozitor ovog mladog mjeseca je Mars na 29. stepenu raka i nalazi se u opoziciji sa Plutonom. U, nekom od u nekoj od prethodnih emisija Govorili smo o, da kažemo, razarajućem efektu ove opozicije i na koji način vi možete zapravo da locirate određenu promjenu koja se može dogoditi vama kada je u pitanju ova opozicija, a i generalno kada je u pitanju ovaj mlad mjesec, jer kao što možete i iz karte da vidite, upravo mjesec trigonom koji gradi prema Marsu aktivira i kao njegov dispozitor aktivira dešavanja koja će sigurno onako protutnjiti kroz vaš život donijeti u trenutku određenu možda krizu ili generalnu potrebu da zaštitite nešto što vam je važno i to će naročito obilježiti period od naredne dvije nedjelje Kada govorimo o uticaju mladog mjeseca pojedinačno u odnosu na vaš znak, kao i uvijek krećemo od znaka Ovna i ono što će ovnovima biti važno kada je taj, da kažem, početak u pitanju koji će biti malo intenzivan, malo i dramatičan, najviše će se ticati upravo tuđeg novca, kredita, zajmova koji recimo u narednom periodu mogu da se prosto pojave kao opcija ili da se odjednom odlučite na neki da kažemo važan zajam, veliki zajam, opet kažem oko čega, odnosno u kojem procesu treba obratiti pažnju na sve stavke, na apsolutno sve što se pregovara i dogovara, budući da ovo i nije baš najidealniji period za zaključenje nekih važnih sporazuma. Kada govorimo o bikovima, ova lunacija će se najviše ticati partnerstava. Inače, se ova lunacija dešava u sedmom znaku od vašeg sunca. Prema tome, vaš bračni partner, vaš emotivni partner, partner u poslu također i odnos sa ovim licima može doživjeti određenu promjenu kroz poštravanje recimo odnosa ili na primjer određenih kriznih i dramatičnih situacija koje mogu zadesiti partnere, a samim tim da se i bikovi pozabave njihovim životom, što će naravno imati uticaj na sam odnos. Kada su u pitanju blizanci, lunacija se dešava u šestom znaku od, u odnosu na znaku u kojem se nalazi vaše sunce, tako da je to poziv blizancima da malo više povedu računa o zdravlju, o tome, odnosno u tome najviše kada su u pitanju infekcije, virusi, prehlade i slična tematika, a ukoliko recimo to potvrđuje i ostatak horoskopa, ovo može također i biti početak regeneracije, odnosno iscijeljenja ukoliko se nalazite u nekom procesu ozdravljenja kada govorimo o rakovima eto jedan buran period odnosno naredne dvije nedjelje koje će rakovima donijeti dosta intenziviranja drame i krize u emotivnim odnosima u ljubavnim odnosima, za slobodne rakove. Recimo, naredni period može biti interesantan ukoliko se odlučite da negdje izađete, da se provedete ili vas neko prosto pozove na neki banket, na zabavu, na proslavu, bilo koje vrste i da upravo tamo sretnete nekog koji je interesantan ili se možda ponovo susretnete sa nekim koji je nekada bio interesantan i da onda naredne dvije nedjelje budu u znaku tog poznanstva, odnosno te obnove kontakta. Kada su lavovi u pitanju, ova lunacija definitivno donosi promjene, da kažemo, i nešto intenzivnije odnose unutar porodice, unutar kuće, generalno doma i ono što će opterećivati veliku većinu pripadnika vašeg znaka je činjenica da stvari koje mi veze sa vašim nekretninama, okolnosti i događaje koji se vezuju za to mogu izazvati malo više neprijatnosti u narednom periodu. I ovo se takođe, odnosno ova alunacija se takođe može odnositi i na zdravstveno stanje vama važnih ženskih osoba unutar doma. Kada su u pitanju djevice, djevice su poznate radilice i eto recimo u naredne dvije nedjelje, osim rada, rede i discipline koje generalno vezujemo za znak djevice. Ovo je neki period, odnosno naredne dane ćete provesti na kraćim putevima, baveći se više drugim ljudima, odnosno vašim okruženjem, pogotovo braćom i sestrama, njihovim zahtjevima, te ovo može biti period u kojem zaista jedan važan događaj koji se neće desiti lično vama, već ljudima iz vašeg okruženja, uključujući i vašu braću i sestre, može vas nekako fokusirati na taj problem, a čini se da ćete zbog tog možda problema i ići na kraći put. Kada su u pitanju vage, Naredne dvije nedjelje vagama donose jedan onako važni period kada je u pitanju novac i bavljanje uopšte financijama i ovo se zaista tiče samo vaših financija. Kada kažemo uopšteno bavljenje novcem, čini se da se novcem bavimo svakodnevno, ali jedan određeni događaj može izazvati recimo troškove, budući da pozicija ovog mjeseca i nije baš najbolja, nalazi se u Marsovom znaku u kom trpi pad tako da upravo bavljanje financijama za vagije može označavati u narednom periodu i problem sa novcem u pogledu troškova ili recimo određene kupovine pokretnih stvari koje se mogu ispostaviti vrlo brzo kao pokvarene ili da zbog istih pretrpite određenu štetu. Osim toga, vage u narednom periodu mogu osjetiti i blagi pad samopouzdanja. Generalno, kada je sistem vrijednosti u pitanju i kada je taj osjećaj samopouzdanja u pitanju, da kažemo da to u naredne dvije nedjelje može i pretrpjeti određenu transformaciju. Kada govorimo o škorpijama, za vas koji imate dakle, poziciju sunca u znaku škorpije, ova lunacija se dešava u vašem znaku. Da li je ona posebno važna zato što ste vi škorpije? Na to pitanje, da bismo dali odgovor, moramo pogledati cijelu kartu, ali ovako da kažemo uopšteno rečeno, da važno je i generalno za veliku većinu škorpija naredne dvije nedjelje mogu predstavljati jedno potpuno oslobađanje nekih stvari koje su dotrajale, koje su na neki način u fazi raspadanja ili jednostavno više nemaju nikakvu funkciju i upravo u naredne dvije nedjelje, kada i, odnosno nakon čega i bude kulminirao događaj vezan za sam odnos ili okolnosti koje su u fazi završetka. Nakon toga možete očekivati i izlazak iz nečeg što vas je, da kažemo, neko vrijeme mučilo i novi početak koji će donijeti zaista jedan ozbiljan preobražaj kada su u pitanju strilčevi strilčevi će ovu lunaciju najviše osjetiti kada su u pitanju problemi sa snovima, sa nesanicom, sa generalno promjenama raspoloženja recimo koje nisu karakteristične za vas, ali će se intenzivirati u naredne dvije nedjelje ukoliko na to ukazuje ostatak horoskopa treba obratiti posebnu pažnju na zdravlje, na imunitet, na generalno određene stvari koje vas mogu dovesti u dom zdravlja ili recimo u bolnicu i određene intervencije da kažemo koje će vas više onako mučiti iznutra velika većina strilčeva mogu u narednom periodu biti izbunjeni, pa onako da će im biti teško da kažu šta osjećaju, šta žele i uslijed takvog, odnosno takvih okolnosti u kojima se nađu. Izolacija je ono što će definitivno prijati strilčevima u narednim danima. Kada govorimo o jarčevima, jarčevi imaju jedan, da kažemo, intenzivan period, ali više u polju prijatelja, odnosno među svojim saveznicima, saradnicima, prijateljima i generalno, da kažemo, svim ljudima sa kojima formira sama osoba neku organizaciju, odnosno konkretno vi koji ste rođeni u znaku jarca ovaj događaj koji na neki način može donijeti određenu odnosno određeni ekstrem ili krizu može biti povezan sa nekim od ljudi iz kruga vaših prijatelja pa da onda i ovaj naredni period bude upravo u znaku dešavanja toga što je vezano za vaše polje prijatelja. Osim toga, eto, za neke jarčevo, ovo također može biti važan period da završite recimo radni vijek pa da odpočnete i svoj period penzije i onda da upravo u narednom periodu, odnosno u naredne dvije nedjelje se ta opcija otvori kao moguća, pa na neki način i da se pozabavite tom opcijom. Kada govorimo o vodolijama i uticaju lunacije, treba napomenuti da se upravo ovaj mlad mjesec dešava u desetom znaku od vašeg sunca i samim tim tica će se karijere, tica će se pozicije i uopšte, da kažemo, vašeg statusa. Inače, ukoliko govorimo o efektima ove lunacije, imajući u vidu da se dešava u fiksnom znaku škorpije, to znači da će upravo i fiksni znaci najviše i osjetiti efekte ove eklipse. Govorimo dakle o škorpijama, vodolijama i lavovima. Kada govorimo o uticaju na ličnom planu, rekli smo da velika većina vodolija će imati određenu transformaciju kada je u pitanju posao, karijera i očekujte zaista okretanje novog lista koji neće ići, da kažemo, lagano, neće se dešavati bez ograničenja i bez odlaganja, ali ono što za veliku većinu vodolija u narednom periodu može biti važno jeste da će imati osjećaj da su krenule dobrim putem i postavit ćete cilj što će u ovom vašem procesu sigurno do kraja novembra dati određene plodove. I za kraj, uvijek imamo ribe. I ako govorimo o uticaju ove lunacije na ribe, onda govorimo o posebnom uticaju zato što ribe pripadaju vodenom triplicitetu, a upravo mjesec je u svojoj mladoj fazi u vodenom znaku. To samim tim znači da čim imamo upliv vode, imamo upliv vodenih znakova i ovog velikog vodenog trigona, vidjeli smo u toku emisije, onda uvijek imamo dešavanja vezana za emocije, uključivanje jako srčanih reakcija, emotivnih reakcija, dosta suza. I ja bih rekao ovako da pošto se mlad mjesec dešava u znaku Škorpije, to je pasivni ženski znak, mjeseci hladna i vlažna planeta. Možemo očekivati i promjenu vremena, nešto vlažniji period praćen kišom i vjetrovima. Kada su ribe u pitanju, nešto senzitivniji dani su ispred vas, nešto malo više suza, bavljenje nekim stvarima koje imaju veze sa duhovnošću, sa duhovnošću, da kažemo, višim znanjima, sa svim što je negdje nematerijalno, nevidljivo, što je inače svojstveno ribama, ukoliko govorimo uopšteno o njihovom znaku. Ono što treba negdje za kraj napomenuti jeste i to da će Mars završiti svoj tranzit znakom raka i ući u znak lava. Međutim, već 7. decembra nas očekuje i retrogradni hod Marsa, pa ćemo osim ove opozicije Marsa i Plutona koju smo imali sada, odnosno koja je aktuelna ovih dana, Uh, imat ćemo još uh, dva puta na nebu opoziciju Marsa i Plutona. Uh, u januaru uh, naredne godine kao i u aprilu 2025. godine i kao što sam napomenuo u nekoj od prethodnih emisija, procesi koji se budu započeli, u ovom periodu, dakle u novembru 2024. godine i pritom mislim na događaje i na procese koji su više dramatični, više krizni i da kažemo ostavljaju vas u ovu poziciju defanzive i potrebe da branite sve što je vaše. Sve tamo do aprila 2025. godine se mogu upravo produbljivati, intenzivirati i dešavati stvari vezane za upravo te okolnosti. Hvala vam na pažnji, uživajte u ostatku subote i družimo se sljedeće subote u istom terminu. Veliki pozdrav!